Luka Kotor uspješno izvršila sertifikacionu provjeru sistema menadžmenta kvalitetom i zaštitom životne sredine. Riječ je o ISO standardima 9001 i 14001. Sertifikacionu provjeru izvršio je Biro Veritas, nezavisna kontrolna organizacija koja posluje širom svijeta i trenutno ima više od 400.000 klijenata. Biro Veritas, jedna od većih klasifikacionih kuća u svijetu, članica Ajaxa, znači među 12 priznatih klasifikacionih kuća u svijetu, izdala je danas potvrdu kojom se potvrđuje da je certifikovana provjera prema zahtjevima standarda 9001 i ISO 14001, tako da možemo reći da od danas imamo certifikat IMS, takozvani integrisani menadžment sistem, i novitada je to da je prvi put ova kuća dobila certifikat iz oblasti zaštite životne sredine. Prije toga imala certifikat 9001 Quality Management System, a od danas je u tom integrisanom dijelu i certifikovana prema standardima koji obrađuju materiju zaštitu životne sredine, to je svakako napredak. Odlukom o primjeni integrisanog sistema menadžmenta, rukovodstvo Luke Kotor potvrdilo je opredjeljenje unapređenju nivoa svojih usluga. Napor koji je uložila Luka Kotor u implementaciju integrisanog sistema menadžmenta je izvestan i ovim činom sertifikacije, a i samim odlukom da se uđe u implementaciju integrisanog sistema menadžmenta, Luka Kotor je dala jasno do znanja da ima za cilj konstantno unapređenje svih svojih usluga, kao i zadovoljenje zahteva zaštite životne sredine i svih standarda koji se odnose na nju. Od posebne važnosti je ispunjavanje relevantnih ekoloških zahtjeva. Luka Kotor je jasno dala do znanja da ima za cilj stalno unapređenje nivoa svojih usluga i poštovanje relevantnih ekoloških zahtjeva i standarda, što posebno dobija na značaju ako se uzme u obzir lokacije i istorijski značaj Kotora kao grada. To znači Luka Kotor ovim dobija na strateškom razvoju i svojim strateškim pogledima u segmentu razvoja svojih delatnosti. Rukovodstvo Luke Kotor razvojnim dokumentima definisalo je načine zaštite životne sredine. Luka Kotor kao kompanija je zasnovana na uspostavljanju održivog tržišnog orijentisanog poslovnog sistema i čiji je cilj totalno zadovoljavanje svojih servisa i usluga. Politika neprekidnog unapređenja kvaliteta i lučkih usluga u Luci Kotor, to je naš neophodni prioritet i mi smo definisali tu samu politiku kvaliteta koja se odnosi na zaštitu životne okoline. Ona se precizira i posebne tačke koje su vezane za usluge i prioritet u sprečavanju akcidenata i ugrožavanju životne sredine u akvatorijumu Luke Kotor, izvođenjem aktivnosti u Luci Kotor koji se zadovoljavaju potrebe naših klijenata, postavljanjem ciljeva, pružanjem usluga i izvršenju tih i u skladu sa pravilima i zakonskim normama i nacionalnim zakonima, saradnju sa lukama i drugih država, saradnju sa nadležnim organizacijama, dosledno sprovođenje neprekidnim unapređenjem posebnih naših procesa kroz definisane procese i mrežu procesa u samoj kompaniji, odlučivanje na osnovu činjenice i uspostavljanje uzajamno korisnih odnosa sa svim našim isporučiocima i saradnicima. Predstavnici sertifikacione kuće zadovoljni su kvalitetom cjelokupnog sistema Kotorske luke. Ovo je sertifikaciona provera. Mogu vam reći da smo obišli sve delove ovog društva, obišli smo sve procese i kao i ja i članovi mog tima smo zadovoljni i u ovom momentu možemo reći da Luka Kotor ispunjava sve zahteve standarda ISO 9001 i ISO 14001. Ovo je jedan pristup obostrane saradnje, dugogodišnje, ovo je samo početak, tako da svake sledeće godine na nadzorima mi ćemo se družiti, a ukoliko budu želi da unapređuju svoju uslugu, u svakom slučaju ima prostora za saradnju. Sertifikati su izdati na 3 godine.